molim gospodara svih svjetova da nas pomogne sviju, ummet Resulullah sallallahu alejhi ve sellem širom svijeta, svojom podrškom da podrži da nam ova hidžetska godina koja malo prije nastupi i otpoče zaista bude godina hidžre. Od svega ružnog, od svega zabranjenog, od svega pokuđenog prema svemu lijepom, naređenom i pohvalnom. Da nam bude hidža od stvorenja prema stvoritelju svih svjetova milostivom i samilosnom i da nam bude hidža od robovanja i preokupiranosti samo ovim prolaznim svijetom prema preokupiranosti kućom vječnosti za koju smo stvoreni, dženetom i dženetskim ljepotama. Da nam bude hidža od preokupiranosti samo ličnim potrebama prema preokupiranosti interesom zajednice i potrebama naših sugrađana i svih ostalih kojima je pomoć i podrška na bilo koji način potrebna. Allaha dragoga molim da nas počasti da budemo od onih sa kojima će Resulullah se ponositi na danu susreta sa njima. Molim gospodara svih svjetova da s najljepšom nagradom nagradi i da nam Allah dragi podari beričat u svemu što nam je dao, da nas od njegovih odabranih iskrenih robova učini i da nas svi u zajedno njegovom milošću u dženetu i dženetskim ljepotama sastavi. Neka vam je svima mubarek olsun ova nova 1444. hidžetska godina sa svim ovim maloprije spomenutim dobama i svim drugim koje nismo spomenuli i sa svime onime što je za vas hajr i dobro, da vam Allah podari, da vas svime tim obaspe i da vas svakog poznatog i nepoznatog zla i šera zaštiti. Amin ya rabbel alemin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.